Dobar dan svima. Danas ćemo da pričamo o fotosintezi, ali i disanju kod biljaka. Pre nego što se budemo upoznali sa posebnim grupama biljaka, važno je da se upoznamo sa određenim bitnim procesima koji su karakteristični za biljke. I naravno jedan od najvažnijih procesa jeste fotosinteza. Fotosinteza je jedan anabolički proces, budući da će od jednostavnih jedinjenja, tačnije od ugljen dioksida i vode u prisustvu sunčeve svetlosti, da se dobijaju složenije jedinjenja, odnosno organska jedinjenja, šećeri koje će biljke da koriste za svoje potrebe i kiseonik koji ćemo da koristimo mi, životinje, ljudi za disanje. I fotosinteza, dakle anabolički proces, dok bi disanje bio jedan katabolički proces, ali to ćemo vidjeti kasnije. Da vidimo sada za fotosintezu. Fotosinteza se dešava u zelenim delovima biljke i rekla sam da se uz pomoć vode koju biljka crpi iz zemljišta, pomoću korena, i ugljen dioksida iz vazduha u prisustvu sunčeve svetlosti dobija kiseonik koji se koristi za disanje i šećeri koje biljke koriste za sopstvene potrebe. Ta energija sunčeve svetlosti će da bude prevedena u hemijsku energiju unutar ovih hemijskih veza ovih složenih organskih jedinjenja, odnosno šećera. I fotosinteza se dešava gde? Dešava se unutar hloroplasta. Hloroplasti su organele karakteristične za biljnu ćeliju. Da se malo podsjetimo građe hloroplasta. Hloroplasti su građeni od dve membrane, postoji spoljašnja i unutrašnja membrana. Između njih se nalazi međumembranski ili intermembranski prostor, a unutrašnjost hloroplasta zove se stroma. I kaže se da u unutrašnjosti hloroplasta postoji i treći sistem membrana, tačnije postoje naslagani novčići, inače su hloroplasti organele sočivastog oblika. Ti naslagani novčići su tilakoidi, a unutrašnjost tilakoida zove se lumen tilakoida i više tih naslaganih novčića povezani su u nešto što zovemo tilakoid granuma, dakle jedan granum, i više tih granuma povezani su onim što zovemo tilakoid strome. Fotosinteza je karakteristična za autotrofne organizme, a setimo se, autotrofija znači da i autotrofni organizmi su oni koji mogu sami sebi da stvaraju hranu, za razliku od heterotrofnih organizama koji koriste već gotovu hranu kao izvor energije, odnosno hrane se recimo drugim životinjama. I dakle fotosinteza dešava se unutar u hloroplastima i ono što je važno je da ovdje opet vidimo kako ti hloroplasti izgledaju, vidimo te naslagane novčiće, vidimo tilakoide, vidimo granom, zatim tilakoid strome, vidimo jasno dve membrane i hloroplasti imaju naravno sopstvene ribozome i sopstvenu DNK kao i mitohondrije. Ono što je važno reći za fotosintezu je da osim što se obavlja u hloroplastima, dešava se zahvaljujući pigmentu hlorofilu i dešava se zahvaljujući još nekim pomoćnim pigmentima i delimo fotosintezu na dve faze. Jedna faza je svetla, a druga je tamna faza koja se još zove i Calvinov ciklus. Svetla i tamna faza zovu se zato što je za odvijanje svetle faze neophodno prisustvo sunčeve svetlosti, dok za odvijanje tamne faze prisustvo sunčeve svetlosti nije neophodno. I sada da vidimo kako se dešava ta svetla, a kako se dešava i šta se dešava u tamnoj fazi. Naime, tokom svetle faze
energiju sunčeve svetlosti i to vidljivi deo spektra u rasponu od 380 do 760 nanometara, i to tači plavu i crvenu svetlost, talasne dužine plave i crvene svetlosti, apsorbuje pigment hlorofil i tu energiju, još jednom ponavljam, prevodi, ta će energija biti prevedena u energiju hemijskih veza složenih jedinjenja, odnosno šećera koji budu nastali. Dakle, ta apsorbovana energija koristit će se za fotosintezu, ali hlorofil je zelene boje zato što hlorofil tu boju propušta. Dakle, u fotosintezi bit će iskorišćena samo ona apsorbovana energija apsorbovane svetlosti, a propuštena svetlost, hlorofil će biti boje propuštene svetlosti. Važno je napomenuti da su hlorofili tu glavni pigmenti koji učestvuju u fotosintezi, ali će da u fotosintezi učestvuju i drugi pomoćni pigmenti, a to su karotenoidi i fikobilini. I oni su pomoćni pigmenti zato što mogu da apsorbuju deo spektra, tačnije svetlost u ljubičastom i plavom delu spektra, dok fikobilini apsorbuju narandžastu, zelenu i žutu svetlost. Dakle, u onom delu spektra u kom hlorofili ne apsorbuju, tako da mogu da tu energiju te apsorbovane svetlosti koju hlorofil nije apsorbovao, da tom energijom dodatno doprinesu, odnosno daju hlorofilu, odnosno da dodatno doprinesu tom energijom za fotosintezu. Zato se zovu pomoćni, jer na taj način pomažu dodatno odvijanje ovog procesa. I sad, tokom svetle faze, šta se dešava? Pa tokom svetle faze će, kada kvant svetlosti, odnosno foton, kada se apsorbuje ta energija svetlosti, doći će do pobuđivanja elektrona hlorofila, tako da će elektroni da prelaze na više orbitale i sada, dakle, elektron, kažemo, prelazi u pobuđeno ili ekscitirano stanje međutim, kako je to pobuđeno stanje kratkotrajno, ubrzo će doći do oslobađanja te energije usled gubitka elektrona. Naime, sada tako pobuđen hlorofil će da bude donor elektrona i pošto on gubi elektron, ostaje mu pozitivno naelektrisanje viška, kažemo da se hlorofil oksiduje, a neka druga jedinjenja će u ovoj fazi, toj svetloj fazi o kojoj pričamo, da budu primaoci ili akceptori elektrona, pošto će oni da prime elektron, primaju to negativno naelektrisanje, kažemo da su ta jedinjenja koja su donori elektrona, da će ona da se redukuju. I koja su to jedinjenja koje će da učestvuju u tom procesu? Pa zapravo će da elektron primi, odnosno da se redukuje jedno jedinjenje koje se zove NADP, nastaće NADPH kada se redukuje, ne morate znati puno ime ovog jedinjenja, nikotinamid, dinukleotid fosfat, i ADP, od kog će nastati, znači od adenozin difosfata, nastaće ATP, odnosno adenozin trifosfat. Znamo da je ATP zapravo energija. I ta jedinjenja, odnosno ta jedinjenja koja budu nastala sad u svetloj fazi, odnosno taj NADPH, evo ga, i ATP, bit će korišćeni u tamnoj fazi, vidjet ćemo kako, i kao krajnji proizvod svetle faze dobija se kiseonik. Dalje će u tamnoj fazi onaj ugljen dioksid koji također ulazi u proces fotosinteze, odnosno ugljen dioksid iz vazduha,
U procesu tamne faze, a uz pomoć redukovanog NADPH i ATP-a iz svetle faze, taj ugljenik iz ugljen dioksida će u tamnoj fazi u Calvinovom ciklusu da se ugrađuje u šećer koji će biljka potom koristiti za svoje potrebe. Ako je taj šećer glukoza, potrebno je da se ovaj Calvinov ciklus 6 puta ponovi kako bi se ugljenik ugradio u tu glukozu, kako bi glukoza nastala, zato što se po jednom Calvinovom ciklusu svega jedan ugljenik ugradi u budući molekul šećera. U tamnoj fazi, kad kažemo da se obrazuju šećeri, to može biti i fruktoza i saharoza, pa čak i polisaharid skrob, ne samo glukoza. Sad dalje kad pričamo o fotosintezi, formula za fotosintezu je ova, dakle ugljen dioksid uz pomoć vode i sunčeve svetlosti koja će biti prevedena odnosno energija sunčeve svetlosti koja će biti prevedena u energiju hemijskih veza u šećerima, će nastajati kiseonik i ti šećeri koji će biljka koristiti za svoje potrebe. Ali da vidimo šta, ukoliko i gde se fotosinteza dešava, rekli smo u zelenim delovima biljke i obično kad kažemo zeleni delovi biljke prvo pomislimo na list. Mi znamo da se na licu i naličju lista nalazi pokorično tkivo epidermis koje se sastoji od pločastih ćelija i da se iznad nalazi još jedan dodatni zaštitni sloj kutikula koja je nepropusna za vodu i za gasove, kao uostalom i ovaj epidermis koji je nepropusna za vodu. Te onda se postavlja pitanje ukoliko se recimo biljka nađe u nepovoljnim uslovima, jer jeste da su nepropusni za vodu i gasove, da je kutikula nepropusna, ali ono što se na površini listova nalazi jesu stome. Upravo zahvaljujući stomama se dešava razmena gasova, odnosno ugljen dioksida i kiseonika sa jedne strane, ali i odavanje vode, odnosno transpiracija sa druge strane. Transpiracija predstavlja odavanje vode preko nadzemnih delova biljke u vidu vodene pare, što ovdje vidimo. Nešto o građi stoma kasnije, ali eto preko stoma kada kutikula ne dozvoljava razmenu gasova i nije propustljiva za vodu, preko stoma ovi procesi mogu da se dešavaju. Međutim, kada se recimo biljka nađe u nepovoljnoj sredini, kada je sada neki sušni period te nema dovoljno vode, biljka želi da preko potrebnu vodu sačuva i doći će do zatvaranja stoma. Ako dođe do zatvaranja stoma, nema ni razmene gasova, te stoga ne mogu da ulaze, samo da nađem tu formulu za fotosintezu, ne može da ulazi nova količina kiseonika, niti nova količina, ugljen dioksida, niti nastali kiseonik može da izlazi iz biljke, tako da se gomila ugljen dioksid, kiseonik, a ugljen dioksid koji je prisutan u biljci se troši. Kada se on potroši, šta se gomila? Gomilaju se šećeri koji nastaju i u jednom trenutku, budući da su stome zatvorene, u jednom trenutku kako nove količine ugljen dioksida neće moći da uđe u biljku, u prisustvu ove povećane količine kiseonika će ti šećeri početi čak i da se razgrađuju, ali bez ikakve koristi za biljku. Što se naravno dešava još jednom ukoliko se biljka nađe u nekoj sušnoj sredini, kada se poveća temperatura spoljašnje sredine, te zemlja bude suva, ne bude dovoljno vode i biljka ne bude imala taj luksus da preko potrebnu vodu gubi preko stoma, pa bude zatvorila stome. Sad da vidimo kako je građeno fotosintetičko tkivo, kad već pričamo da se fotosinteza dešava preko zelenih delova biljke, pa i preko listova.
To ćemo vidjeti, ali eto da kažemo, već sam rekla da su ti glavni faktori onda koji utiču na produktivnost i intenzitet fotosinteze zapravo temperatura, što smo vidjeli malo pre, i ta količina, odnosno dostupnost vode. Tako da će zapravo najproduktivniji intenzitet fotosinteze biti najveći kada su temperature umereno tople i kada je količina padavina velika. Kako je građen list? Da vidimo, rekli smo, znači na površini se nalaze epidermis i kutikula i stome. Stome se mogu naći na licu i na naličju lista. Ukoliko se nalaze samo na naličju, onda su takvi listovi hipostomatični, hipo znači ispod. Ako su na licu lista, onda su listovi epistomatični, epi znači na površini. I ukoliko stoma ima i na licu i na naličju, to su amfistomatični listovi. Tkivo unutar lista je mezofil. Mezofil grade, pored prisustva ovog pokoričnog tkiva, epidermisa, mezofil je građen od mehaničkog tkiva, fotosintetičkog i provodnog tkiva. Za nas je ovdje sada važno fotosintetičko tkivo, zato što je ono važno za odigravanje procesa fotosinteze. Fotosintetičko se deli, diferencirano je na palisadno i na sunđerasto tkivo. Kao što vidimo, ovdje se palisadno tkivo sastoji od ćelija koje su pravilnog oblika i koje su postavljene pod pravim uglom u odnosu na površinu lista. I između tih ćelija vidimo da ima malo intercelulara, odnosno veoma malo međućelijskog prostora. I ovdje se baš u tim ćelijama se nalazi najveći broj hloroplasta, dok vidimo da je sunđerasto tkivo građeno od ćelija nepravilnog oblika, između kojih se nalazi mnogo međućelijskog prostora, što liči, podsjeća malo na građu sunđera. I u tim ćelijama se nalazi manje hloroplasta i manje hlorofila. Tako da ovo sunđerasto tkivo ima mnogo veći značaj za razmenu gasova i za transpiraciju. I zapravo sad ova diferencijacija mezofila na palisadno i sunđerasto tkivo zavisi i od uslova sredine, pa na primjer kada je jaka svetlost i suša, to će uticati povoljno na razvoj palisadnog tkiva, a sprečavat će razviće sunđerastog tkiva, ali će slaba svetlost i vlaga delovati suprotno, više će da se u tim uslovima razvija sunđerasto, a manje palisadno tkivo. I sad da vidimo građu stoma, ovdje još jednom vidimo tu građu lista, palisadno i sunđerasto tkivo, vidimo kutikulu, epidermis. Da vidimo sada kako su građene stome. Rekla sam šta je transpiracija. Transpiracija je važna da bi se biljka hladila na visokim temperaturama i dešava se preko stoma koje se sastoje od dve pasuljaste, vidimo ovdje ćelije zatvaračice i okolnih ćelija koje okružuju, to su ćelije pomoćnice i stominog otvora. Kako se stoma otvara i zatvara? Pa ukoliko se unutar stome, odnosno ukoliko se u ćelijama zatvaračicama nalazi velika koncentracija osmotski aktivnih supstanci, dakle veliki osmotski pritisak, voda će da ulazi u ćelije zatvaračice težeći da unutrašnju sredinu, koncentrovanu sredinu tih ćelija razblaži. Ćelije zatvaračice imaju ventralne zidove koji su deblji i ove dorzalne tanje zidove. Kada voda bude ulazila u ćelije zatvaračice, ovi tanji dorzalni zidovi, leđni zidovi, će da se istežu i za sobom da povlače ove deblje ventralne zidove, što vidimo ovdje. I tako će stomin otvor, odnosno stoma će da se otvara, a u suprotnom će, kada se bude stoma zatvarala,
kada dešavat će se to da će ventralni zidovi da se vraćaju u prvobitan položaj i ovi tanji zidovi. I sad, naravno, ono što je također važno, kako su biljke prelazile na taj kopneni način života, to je kako je količina svetlosti na kopnu veća, a kako je svetlost važna za odvijanje fotosinteze, evolutivna novina biljaka bila je grananje. Jer biljke su rasle i postojala ta borba da sada ti zeleni delovi dođu do što veće količine svetlosti, pa je zato važno ono meristinsko tkivo koje se, podsjetimo se, sastoji od ćelija koje se neprestano dele, što omogućava neprestani rast biljaka. Ali grananje je bila evolutivna novina kako bi, kao i nastanak listova, gde se i dešava fotosinteza između ostalog, kako bi sada listovi uspeli da i kako bi biljka uspela do što više svetlosti da dođe. I sad ovdje imamo tipove grananja. To su bili dihotomo grananje. Kao što vidimo, dihotomo grananje znači da su grane jednake. Znači, grananjem nastaju jednake grane, po veličini jednake. Zatim postoji monopodijalno grananje koje je prisutno kod četinara gdje imamo jednu glavnu granu i bočne grane, ali postoji jedna ta glavna grana koja preuzima primat. I simpodijalno grananje koje se sreće kod velikog broja biljaka, recimo bilo koju biljku da vidite drvenastu na ulici, većina ih ima simpodijalno grananje, gdje vidimo da nema te glavne grane koja nadvisuje sve ostale grane, već dolazi do toga da neka bočna grana bude ta koja će da nadvisi ostale grane. Pored toga, još bitno za fotosintezu, pa pojavio se list koji ovim karakterističnim svojim pločastim izgledom liske, znači list se sastoji od lisne drške i liske, tim pločastim izgledom liske zapravo biljka ima veću fotosintetičku površinu i listovi sad mogu biti različitog oblika. Ovo je jedan prost list gdje se na lisnoj dršci nalazi jedan list, ali mogu biti i listovi, samo da nađem tu sliku, možda i nema. Listovi mogu biti i složeni, gdje može na lisnoj dršci da se nalazi više listova. Pa onda, kao kod kestena, prstasto složeni listovi, kada se, recimo, sa vrha lisne drške polazi više listova, što je nalik na prstima šake, ili perasto složeni, gdje sa obe strane, na primjer kod bagrema, postoji to gdje se sa obe strane ove jedne lisne drške nalaze listići. Nemam tu sliku ovdje, ali eto možete da pogledate to na internetu kako izgleda. I eto lisna drška, lisna osnova, vidimo da lisnu nervaturu i vidimo lisku i lisnu ploču. I još da kažem za disanje. Disanje je za razliku od fotosinteze katabolički proces, dakle katabolizam, gdje se složeno jedinjenje, složena organska jedinjenja razlažu na jednostavnije. Konkretno u procesu disanja biljke, kako nemaju respiratornu površinu, za biljke je karakteristično ćelijsko disanje i zapravo sve što je van hloroplasta zavisit će od hrane koja se dobije u procesu fotosinteze, tačnije od tih šećera, tako da će za dobijanje energije disanje biti bitan proces, zato što će oni šećeri iz procesa fotosinteze koji budu nastali, a u delovima biljke gdje se fotosinteza ne vrši, energija da se dobije u procesu ćelijskog disanja. Kako?
tako što će ta glukoza u prisustvu kiseonika, dakle ćelijskim disanjem, oksidacijom da se razlaže na ugljen dioksid, vodu i oslobađat će se energija u vidu ATP-a. I za sada to je to. Ukoliko ima nekih pitanja, slobodno pišite i hvala na pažnji.